Gradska biblioteka Vlaslav Petković Dis od početka 2013. godine uvela je novi sistem zaduživanja i razduživanja knjiga i bibliotečke građe u svojim odjeljenjima, pre svega pozajmno odjeljenje i dečje odjeljenje. U pitanju je automatizovan sistem preko barkod skenera kojim korisnici više ne moraju da pamte svoje članske brojeve, ne moraju da potpisuju nikakve reverse prilikom uzimanja i vraćanja knjiga, dovoljno je samo da nose svoje članske karte, da ih pokažu zaposlenima u gradskoj biblioteci, a sve ostalo su radnici biblioteke obezbedili zarad bržeg cirkulisanja građe i zarad kvalitetnije i brže informacije koju dajemo svojim korisnicima. Ova usluga je zaživjela, znači, od januara ove godine u oba pozajmna odjeljenja i ona ništa ne košta korisnika koji će dobijati nove članske karte potpuno besplatno. Stare članske karte potrebno je da vrate ili da ih jednostavno bace jer više ne važe. A sve ostalo što se tiče prava i obaveza korisnika ostaje kao što je bilo po važećem pravilniku biblioteke. Želim da naglasim da je nova usluga koju smo od ove godine započeli ostvarena velikim radom kolektiva gradske biblioteke, velikim zalaganjem radnika u pozajmnom i u dečijem odjeljenju. A također moram naglasiti i da je Ministarstvo kulture pomoglo sufinansirajući jedan naš projekat prošle godine da ova usluga zaživi.